Poslednjih nekoliko godina, krajem februara i početkom marta, Obrenovac je domaćin prvenstva Beograda u kickboksu za početnike. Prethodnog vikenda u hali sportova okupili su se predstavnici najznačajnijih klubova sa teritorije grada. I od tog kickboksa u Beogradu stvarno je napravljen brend i to je jedan od najpopularnijih borilačkih sportova u glavnom gradu, a samim tim i u Srbiji. Kickboks savez apsolutno snosi sve troškove finansiranja ovog takmičenja, tako da opština Obrenovac nema nikakvih direktnih kontakta sa finansijama. Selektor kickboks reprezentacije Srbije zadovoljan je organizacijom prvenstva, ali i onim što se moglo videti u ringu. Oduševljen sam brojem učesnika i sa njihovim znanjem. Znači, momci su pokazali izuzetan nivo fizičke spremnosti i tehničke spremnosti. Normalno, to je sve zahvaljujući njihovim trenerima koji rade po njihovim lokalnim klubovima i taj rad, nadam se da će našem savezu, to je Kickboks savezu Beograda, doneti uspeh u toku ove godine i mi smo prošle godine kao reprezentacija Srbije bili drugi na svetu u Brazilu. Imali smo 6 zlatnih medalja, 2 srebrne medalje, postigli smo veliki uspeh i ispred nas je bila samo Rusija, a Rusija je ipak Rusija u svim sportovima. Ipak među mnogobrojnim ekipama u Obrenovcu dominirala je Crvena zvezda. To je najmasovniji i najkvalitetniji klub u našoj zemlji. Imali su najviše takmičara i uz Crvenu zvezdu tu je Kickboks klub Pobednik, Kickboks klub Beograd. Na prvenstvu Beograda učestvovala su 2 obrenovačka kluba sa 5 takmičara, Knez Lazar i tek osnovani klub Radnički. Osvojena je 1 zlatna, 2 srebrne i 1 bronzana medalja.